Bok svima, dobrodošli na Lidlov YouTube kanal. Ja sam Ana i u današnjem videu pričam o nekim od najatraktivnijih planinarskih ruta u Lijepoj našoj. Ostanite sa mnom jer možda baš ovdje uberete ideju za vaš idući izlet. Vela draga, smještena na sjeverozapadnom podnožju Učke, rekla bih najfilmski prikaz ikad, doslovno sam mislila da to postoji samo u filmu Avatar, a ako odete tamo, te vizure vapnenačkih tornjeva zasigurno će vam se urezati u sjećanje i probuditi u vama ponovno divljenje prema najvećem arhitektu svih vremena prirodi. Bihoraški put. Prekrasna staza za iskusne planinare. Staza spaja bijele i samarske stijene koje imaju status strogog prirodnog rezervata i zapravo su samo takva dva područja u Hrvatskoj. Staza je jako impresivna i cijelim putem prolazite kroz nevjerojatne vapnenačke stijene, kreacije, ima puno špilja, jama, ponora i sl. Premužićeva staza. Sigurna sam da bi se većina planinara složila da je Premužićeva staza jedna od najljepših planinarskih staza u Hrvatskoj. Duga je 55 km, ali naravno vi možete odraditi i dio staza koji želite. Seže sve od Zavižana pa do Baških Oštarija. Pogledi su nevjerojatni i vidite cijelo vrijeme Jadransku obalu i često se ovdje baš većina ljudi zaljubi u planinarenje zato što bez prevelikog napora i uspona možete doživjeti prekrasne ljepote surovog Velebita. Kanjon Krupe. Definitivno top destinacija za planinare, fotografe, čudo prirode. Evo, doslovno bi to tako nazvala. Dakle, pogled je savršen. Kada se spuštate u sami kanjon, dolje uz Krupu imate 19 prekrasnih slapova, tirkisnih boja, mir, divljina, možete se tamo i kupati. Sigurna sam da nećete naići na ljude i stvarno, evo, topla preporuka, 100% idite tamo. Sveto brdo, dakle Velebit kao hrvatski kralj planina nudi beskonačno prekrasnih prizora, ali ono što je meni urezalo se najviše u sjećanje je zapravo Sveto brdo, uspon preko Dušica, pogled od gore je prekrasan, seže preko cijele Like, Južnog Velebita, Srednjeg Velebita, na Jadranske otoke, jednostavno prizor koji se mora vidjeti i mislim da nećete zažaliti ako odete tamo. Valja spomenuti i na istoku Kopački rit, Papuk, Krndiju, našu prekrasnu naravno Medvednicu, Samoborsko gorje, Žumberačko gorje, Buzetski kanjon, Učku, Grobničke Alpe, Davarske kukove, Risnjak, Kalnik, naše predivne otoke, Cres, Krk, naravno Biokovo, Dinaru, Mosor. Mislim, ne zovemo slučajno Hrvatsku Lijepom našom i mislim da svako ko počne proučavati njezine ljepote, postoji veliki rizik da se zarazi, govorim iz osobnih iskustva. Kao i svaka top lista, ne može biti nekontroverzna i fair prema svima. Nismo ni mi sve obišli i na kraju krajeva ljepota je u očima promatrača. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Za sve detalje oko planinarenja slobodno me možete kontaktirati putem društvenih mreža. Ako vam se ovaj video svidio, lajkajte ga, šerajte ga i subscribeajte se na Lidl YouTube kanal, a mi se vidimo u sljedećem outdoor videu.